Srpski narodni pokret 1389 osuđuje sramotno hapšenje gospodina Zvonka zato što je reč očigledno o političkom progonu i smatramo da je ovo hapšenje direktno izvršio Ivica Dačić i Boris Tadić po nalogu Angele Merkel kako bi osujetili odbranu srpskih institucija i opstanak Kosova i Metohije u okviru Republike Srbije i odbranu Ustava Republike Srbije, pošto svima koji su i jednom boravili na teritoriji Severnog Kosova dobro je znano kakav ugled i reputaciju ima gospodin Zvonko i stvarno je sramotno što Srbi koji su jedan od stubova odbrane države Srbije na prostoru južne srpske pokrajine nemaju podršku i umesto ordena i medalje dobijaju hapšenja i to krajnje sumnjiva i montirana hapšenja, jer ja kao student prava uopšte ne prepoznajem šta to znači uhapšen pod optužbom kriminalnih aktivnosti. Ljudi da bi se lišili slobode mora postoji konkretna optužba sa jasno navedenim razlozima i argumentima koji to potkrepljuju. A u ovom slučaju je reč samo o hajci koju su određeni mediji koji su već čuveni po svojoj antisrpskoj histeriji, pogotovo kada je u pitanju Kosovo i Metohija. Hajci koju su ti mediji vodili protiv Zvonka i direktnom potonjem izvršavanju hapšenja od strane Ivice Dačića, koji je očigledno zaboravio da pod kriminalne aktivnosti mogu da se računaju i aktivnosti vezane za kofer ili aktivnosti uopšte mnoge druge znatno kriminalnije prirode nego što je odbrana državnog interesa, što svakako apsurd, ne može se nazvati kriminalnom aktivnosti. Ono s čime smo mi na terenu upućeni je da je Zvonko pošao da pokupi svoju ćerku sa skijanja na Kopaoniku i pripadnici MUP-a su ga presreli i mučki uhapsili. Vidjet ćemo dalji razvoj situacije. Svakako ono što mogu potvrdim je da svi Srbi na Kosovu i Metohiji su ovo dočekali sa tugom i sa stidom gledaju prema zvaničnim organima države Srbije da hapse jednog od njih, da Srbima koji se odupiru šiptarskom i NATO teroru na Kosovu i Metohiji i brane Ustav i zakon Republike Srbije i institucije Republike Srbije od organa Republike Srbije doživljavaju progon, hapšenje, ali kao što je situacija u Beogradu da se hapse i progone mlade patriote, to je očigledno sudbina koja čeka i Srbe koji ne žele da se pomire sa krajiškim scenarijom nove oluje kojim je namenio režim u Prištini i režim u Beogradu. Tako da svakako najoštrije osuđujemo ovo hapšenje i zahtevamo momentalno da reaguju i druge političke partije, svi politički subjekti, jer očigledno se krše ljudska prava i uopšte ugrožava pravni kredibilitet poretka u Srbiji, jer građani imaju svoja prava i bez obzira na optužbe u medijima, ukoliko tužilaštvo i drugi državni organi nemaju dovoljno argumenata, niko ne može biti lišen slobode, tako da nažalost očigledno je da ulazimo u sve veću diktaturu, da režim koji je pred svojim padom vrlo nesmotreno postupa i iskreno se nadam u objektivnost organa koji će pustiti Zvonka, a ako ga ne puste onda poruka da gospodin Zvonko izdrži, jer neće ovaj režim još dugo, a na građanima je da odrede svoje opredeljenje prema ovako sramotnom hapšenju i uopšte izdaju onih ljudi koji su osnovni element u odbrani državnog i nacionalnog interesa na prostoru Kosova i Metohije.